I ove godine tokom sajamskih dana Radio Televizija Lukavac je prilagodila svoj program 22. Međunarodnom sajmu turizma i ekologije List 2024. Praćeno je ukupno 11 događaja. Premijerno uoči svečanog otvaranja sajma kamere Radio Televizije Lukavac bile su na festivalu hrane i pića Bosanska sofra. U 45 minuta predstavili smo skoro sve učesnike Bosanske sofre. Nakon toga uslijedio je direktan prenos otvaranja sajma List 2024 u trajanju do 80 minuta, kao i prethodi i ove godine pratili smo brojna predavanja i okrugle stolove. Između ostalog u programu Radio Televizije Lukavac prezentovali smo okrugli stol na temu dr. Adolf Hemt, naučnik vizionar baština koje povezuju Novi Sad i Lukavac. Premijerno u sklopu 22. Međunarodnog sajma List 2024 u programu Televizije Lukavac mogli ste pratiti obilježavanje 30 godina festivala Bosna slobodi pjeva u organizaciji Radio Televizije Lukavac, a nakon toga prisustvovali smo koncertu Duo Alkatmer. Kamera Radio Televizije Lukavac bila je i na naučno-stručnoj panel diskusiji na temu poslovi turizma i njegov uticaj na kreiranje i razvoj turističkog proizvoda grada Lukavac. Drugog dana sajma u organizaciji Radio Televizije Lukavac upriličena je sajamska preskonferencija koju su gledatelji Radio Televizije Lukavac mogli pratiti uživo putem malih ekrana kao i putem Facebook platforme Radio Televizije Lukavac. Udruživanje u turizmu na mikrodestinaciji nema i okruglog stola koju smo također pratili i o čemu smo izvještavali. Pratili smo drugi pored Kamišin memorial, a Radio Televizija Lukavac ove godine ispratila i Palančikijadu, a bili smo dio sajamske Kotličijade. Program Radio Televizije Lukavac emitovan je 3 dana sa po 6 sati živog programa sa samog sajmišta. U programu Televizije Lukavac predstavljeno je preko 20 gostiju. U okviru sajamske hronike prezentovane su sve aktivnosti i događaje ovogodišnjeg sajma List. Vidimo se i naredne godine na još jednom izdanju Međunarodnog sajma turizma i ekologije List.